Ja sam Gorica Ivanović iz Desputovca. Volim kozi sir. A u današnjoj emisiji Agrojug pogledajte najnovije vesti i priloge koje smo vam pripremili. Za mala poljoprivredna gazdinstva, ali i za preduzeća počela je prijava za novčane podstice koje daje država u saradnji sa Svetskom bankom. Maksimalni iznos koji jedno gazdinstvo bespovratno može da dobije je 25.000 evra, a firme 200.000 evra. Projekat sa ukupnim budžetom od 38 miliona dolara trajeće 3 godine. Ministar Nedimović rekao je za RTS da je prva prijava na konkurs, koji je otvoren do 4. juna, stigla u sredu, kao i da može da konkuriše svako gazdinstvo. Javni poziv namenjen je voćarima, povrtarima, vinogradarima i odgajivačima cveća. Najavljeno je da će biti još 2 takva poziva, pa će jedan biti namenjen za stočare, a posle toga i za ratare. Kompanija Promist iz Novog Sada dala je najbolju ponudu na javnom nadmetanju za kupovinu pančevačke azotare u stečaju od 650 miliona dinara, a ako ponuda bude prihvaćena, u Pančevu će biti obnovljena proizvodnja veštačkih đubriva. Odluku o prihvatanju ponude doneće odbor poverilaca HIP azotare u stečaju, jer je ona manja od 50% procenjene vrednosti te kompanije. Odluka poverilaca se očekuje u roku od 15 dana. U javnom nadmetanju učestvovala je još jedna kompanija koja je samo potvrdila početnu cenu od 581 milion dinara, što je tek 5% procenjene vrednosti kompanije. Iz firme Promist najavljuju da je namera da u azoteri ponovo pokrenu proizvodnju. U organizaciji Udruženja odgajivača ovaca Srbije u subotu 15. maja sa početkom u 10 časova u naselju Ždraljica kod Kragujevca održava se manifestacija Dan ovčarstva 2021. Organizatori pripremaju nekoliko veoma zanimljivih radionica i izložbi, a najavljeno je prisustvo eminentnih stručnjaka, profesora doktora Cvijana Mekića sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu i doktora Aleksandra Milovanovića sa Naučnog instituta za veterinarstvo iz Novog Sada. Prijatelji manifestacije su grad Kragujevac, Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba i Centar za strna žita iz Kragujevca, kao i Udruženje mladi poljoprivrednici Srbije. Jedno od 5 preduzeća izabrano na konkursu Ja sam odvažna jeste i Nanin recept sa juga iz Vranja. Osim po kvalitetu ajvara, džemova, paradajza u flaši i slatkog, Nanin recept je jedinstveni po tome što je 100% žensko preduzeće. Od ove sezone Nanin recept, zahvaljujući fondaciji Ane i Vlade Divac i kompanije IKEA Srbija, u svom asortimanu ima i sokove. Proizvodnja hladno seđenih sokova počela je kada je preduzeće izabrano na ovom konkursu koji se realizuje drugi put. U konkurenciji od više od 140 prijavljenih preduzetnica izabrano je 5, među kojima i Nanin recept. Podržane preduzetnice su i iz kompanije Spelta Jeftić, Slatka jesen i Real Red Rosberry, kao i Pekara Ključ. Na brdu Vinik, pored Niša, u petak 7. maja održana je tradicionalna manifestacija Zaloga i Juga u organizaciji Udruženja ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša. Manifestaciju je svečano otvorila gradonačelnica Dragana Sotirovski, koja je istakla komparativne prednosti turističke ponude ovog kraja, kao i nameru gradskih vlasti da se maksimalno podrži rad akcije Udruženja. U prisustvu gostiju iz inostranstva, stručni žiri je proglasio pobednike u svim kategorijama, a učesnici koji su bili iz svih krajeva Srbije očekuju još veći događaj već sledeći put. Posle više od 2 decenije u selu Donji Barbeš u opštini Gadžin Han obeležena je seoska slava Markovdan, prvi događaj u kojem su učestvovali i skoro svi stanovnici ovog živopisnog zaplanskog sela, a koje je organizovala poljoprivredno-socijalna zadruga Barbeš. Posle održane liturgije i litija koje su prošle kroz selo, održan je i prigodan program u centru sela na kome je prisustvovalo nekoliko stotina meštana, kao i onih koji su pristigli iz obližnjeg Gadžinog Hana, Niša i ostalih krajeva juga Srbije. Manifestacija je aktivno podržana od parohije Zaplenske i opštine Gadžin Han.
Svetske cene hrane porasle su u aprilu 11. mesec za redom, dostigavši najviši nivo od maja 2014. objavila je juče Organizacija Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu. FAO-ov indeks cena prehrambenih proizvoda koji meri mesečne promene u korpi koju čine žitarice, uljarice, mlečni proizvodi, meso i šećer, porastao je prošlog meseca na prosečnih 120,9 poena, vođen poskupljenjem šećera, prenosi Reuters. Indeks za mart je revidiran najviše na 118,9 bodova, sa prvobitno objavljenih 118,5 poena. Ova Organizacija Ujedinjenih nacija sa sedištem u Rimu takođe je navela u novom izveštaju da nove prognoze ukazuju na rast svetske proizvodnje pšenice i kukuruza u narednoj sezoni. Gotovo još 20 miliona ljudi suočilo se sa krizom u snabdevanju hranom prošle godine, navodi se u najnovijem izveštaju globalne mreže protiv krize u snabdevanju hranom. Oružani sukobi i ekonomski šokovi, uključujući pandemiju COVID-19 i ekstremne vremenske uslove, gurnuli su najmanje 155 miliona ljudi u akutnu nesigurnost u snabdevanju hranom u 2020. godini, što je petogodišnji rekord, ocenjeno je u izveštaju globalne mreže protiv krize u snabdevanju hranom. Ta humanitarna agencija koju su 2016. godine osnovale Evropska unija i Ujedinjene nacije upozorava da se i ne očekuje poboljšanje situacije sa snabdevanjem hranom u ovoj godini, pre svega zbog sukoba, ali i pandemije COVID-19. Evropska komisija predstavila je akcioni plan za razvoj organske proizvodnje, čiji je cilj da se podstaknu produkcija i potrošnja organskih proizvoda i da organskom poljoprivredom do 2030. bude četvrtina poljoprivrednog zemljišta u Evropskoj uniji. Akcioni plan, koji je u skladu sa Evropskim zelenim dogovorom i strategijama Evropske unije od njive do trpeze i za biodiverzitet, sačinjen je tako da obezbedi da i inače brzo rastući organski sektor dostigne cilj od 25% poljoprivrednog zemljišta. Njime su predviđene 23 akcije strukturirane oko podsticaja potrošnje, povećanja proizvodnje i daljeg unapređenja održivosti sektora, a sa ciljem da mu se obezbedi izbalansirani rast. Počela je nova sezona. Iskoristite popuste do 30%. Atomska banja Gornja Trepča, mesto gde priroda i znanje bolestima pružaju okrepljenje, a umornima vraćaju snagu, jer ovde izvire zdravlje. Najbolji prijatelj svih useva. Mali džin Agrostemin. B+. Nova energija za pčele. Suplement koji pomaže vašim pčelama da budu u formi. Birajte pouzdano. Birajte najbolje. Birajte Agroplantu. Rasadnik Agroplanta, Velika Drenova. 67 godina veterinarske stanice Bujanovac. Sa poverenjem. Mlekarska škola Dr. Obren Pejić. Od teorije do prakse, od znanja do zvanja. Zašto je Mlekarska škola vaš pametan izbor? Zato što je proizvodnja hrane jedna od najperspektivnijih delatnosti. Zato što imamo najbolje uslove za školovanje. Zato što ćete otkriti tajnu proizvodnje pirotskog krkavalja. Misli na sebe. Misli na svoju budućnost. Mi mislimo na tebe. Upiši Mlekarsku školu Pirot. Najbolji prijatelj svih useva. Mali džin Agrostemin. Počela je nova sezona. Iskoristite popuste do 30%. Atomska banja Gornja Trepča. Mesto gde priroda i znanje bolestima pružaju okrepljenje, a umornima vraćaju snagu. Jer ovde izvire zdravlje. Četvrta po redu manifestacija Zaloga i Juga održana je u etnokompleksu Konstantinov konak na domak Niša. U pitanju je gastronomska manifestacija koja neguje srpsku tradiciju, a posebna draž ove manifestacije je takmičenje u pripremi tradicionalnih jela.
Održavanje manifestacije odobrio je Institut za javno zdravlje Niš, a održana je uz poštovanje svih protivepidemijskih mera. Danas, 7. maja, organizujemo prvo takmičenje u godini pod nazivom Miris Juga ili Zaloga Juga, kako to neki vole da kažu, i velika nam je čast što je odaziv takmičara u ovom broju. Naravno, morali smo da poštujemo epidemiološke mere, tako da nismo smeli da pravimo manifestaciju velikog karaktera. Inače, ovo takmičenje je međunarodnog karaktera, ali zbog sadašnjih okolnosti smo sveli takmičenje na lokalni karakter. Manifestaciju i ove godine organizuje Udruženje ugostiteljskih i turističkih poslenika Niša, na čijem je čelu doskora bio Zoran Mirašević. Nakon smrti Miraševića na čelu udruženja je Ančica Dimitrijević, koja kaže da je ovogodišnja manifestacija posvećena upravo njenom osnivaču i dugogodišnjem predsjedniku udruženja Zoranu Miraševiću. Zoran Mirašević je bio čovjek koji je od osnivanja ovog udruženja bio predsjednik i čovjek koji nas je mnogo zadužio, ostavio nam na neki način obavezu da nastavimo sa radom u istom stilu, i mi se zaista trudimo. Krug ljudi koji je u upravnom odboru i u samom udruženju je veliki i meni je zaista zadovoljstvo zbog tolikog broja saradnika i ljudima kojima je stalo da ovo udruženje i dalje živi i radi istim tempom. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski kaže da je grad Niš za ovu godinu izdvojio dosta sredstava za turizam i nada se da će nakon masovne vakcinacije i povratka u normalne tokove moći da privuku što veći broj ljudi u Niš. Zašto to govorim? Zato što nam je jako važno i gastronomska ponuda je zapravo deo turističke ponude. Mnogi ljudi vole u Niš da dođu zbog dobre hrane, zbog onoga što naši ljudi znaju da pripreme, da ponude, da usluže. A sve je to ono što grad Niš čini drugačijim, posebnim, u odnosu na neke druge gradove u Srbiji. I lepo je to što negujemo tradiciju i saradljivost sa ljudima koji dolaze iz drugih krajeva Srbije, da nešto što je na njihovoj teritoriji dobro također primenimo mi ovdje u Nišu. Otvoreni smo za saradnju, za savete, za kontakte i da nastavimo ovu lepu tradiciju koju je započeo Zoran pre mnogo godina, a koja vidim i da se pored ovih, i pored korone i svega ovoga što nam se dešava, ipak nastavi. Slaviša Božinović iz Zaječara pre nekoliko godina je sve svoje golubove rase srpski visokoletač zamenio timočkim cvetašima, autohtonom rasom golubova koja je karakteristična samo za ovo područje. Ova rasa nastala je u istočnoj Srbiji još u doba Turaka, ali je sa pojavom srpskih visokoletača skoro pa istrebljena. To je golub koji je vrlo slabo rasprostranjen, znači ima ga svega desetak odgajivača i to nekim manjim, da kažem, manjem nekom broju. Zašto je on nama bitan? Ja se šalim da je to u svetu golubarstva naša mangulica ili podolsko goveče ili neka druga ova životinja koja je autohtona, stvorena na ovim prostorima, na koju čovek skoro uopšte nije uticao ili nešto sasvim malo, znači u njenom razvoju. Timočki cvetaš se danas čuva samo u nekoliko uzgajivačnica u Zaječaru, Boru, Negotinu i Leskovcu. Iako postoji duže od dva veka, ova rasa je tek nedavno priznata i standardizowana od Evropske federacije. Njegovo predstavljanje u svetu počelo 2009. godine u Nitri. On tad nije priznat, ali je prvi put predstavljen javnosti 2012. godine u Leipzigu da je bio, tad je priznat kao rasa, a tek 2015. je dobio svoj broj u standardu i katalogu, znači Evropske asocijacije odgajivača sitnih životinja. Slaviša se zalaže za očuvanje ove rase, ali je pre svega zahvalan čoveku iz Negotina, bez koga bi timočki cvetaš bio samo običan golub, što on svakako nije. Čovek koji je zaslužan za priznanje ove rase i što još uvek ovo postoji, što je to je moj veliki prijatelj Vukašin Vule Mijucić iz Negotina, koji je uložio svoje resurse, sve koje ima, znači svoje sredstva, išao je na te evropske izložbe, nosio je to goluba, mnogo je učinio, ne mnogo, nego on je učinio sve, znači ne bi bilo. Bilo bi ovo goluba, ali ne bi značio ništa, bio bi obična ptica. Osim timočkog cvetaša, Slaviša čuva i druge vrste sitne živine i retke sorte, kako kaže, za buduća pokoljenja,
a zagovornik je ideje da se ovaj golub nađe i na grbu Zaječara, imajući u vidu da je on nešto karakteristično isključivo za ovo područje.